Vijeće stranih investitora predstavilo je Bijelu knjigu 2020 najvišim predstavnicima Vlade Republike Srbije, obilježavajući 18 godina svog postojanja. Uvedeno je novo poglavlje u svim tekstovima koje se odnosi na COVID-19. Vijeće podržava napore vlade da pomogne preduzećima i pojedincima, ali ističe i da takva pomoć ima svoje granice. Sigurno da pomoć koju je Republika Srbija i neke okolne zemlje davale svom privrednom sektoru i zaposlenima, pa na kraju krajeva Srbija je to prednjačila i nezaposlenima, jel tako, je davalo pomoć tih čuvenih 100 eura, su predstavljale znatno finansijsko i fiskalno opterećenje i za bi predstavljali u stvari i za razvijenije države, a ne samo za Republiku Srbiju. Tako da, eto i to veće inostranih investitora na jedan, ajde da kažemo, politički način, politički korektan način upozorava da neko dalje zaduživanje bi predstavljalo u tom segmentu pomoći samoj privredi, bi predstavljalo veliku opasnost za samu našu privredu. COVID je doveo do destrukcije i velikih poremećaja u samim kretanjima i potrošnje, a samim tim i u prilivu finansijskih sredstava iz kojih se finansira svaka država. Ova odluka za rad ugostiteljskih objekata do 6 sati verovatno podrazumeva da su oni sada ni tamo, ni tamo, što bi se reklo. Znači, nisu ni da rade jednu smenu, a nisu ni da privređuju dve smene. Mi smo i u nekim prošlim viđenjima pomenuli primjer Republike Hrvatske, koja je po meni učinila jednu dobru stvar na početku COVID krize, a to je da su uveli pravilo da se PDV plaća tek kada je naplaćena usluga. Naravno, u ugostiteljstvu usluga se odmah plaća, tako da jedna takva mera ne bi možda dala rezultate, ali budući da naš sistem i uopšte zapadnoevropski sistem počiva na dve vrste PDV-a, opštoj i posebnoj stopi, opštoj koja se kod nas targetira sa 20% PDV-a, a posebna sa 10% PDV-a, možda bi fiskalne organizacije koje su pre svega nadležne, a i vlada, trebalo je razmisliti da se u sektoru ugostiteljstva smanji ta stopa PDV-a na tu neku posebnu stopu PDV-a, barem dok prođe ova ekonomska kriza i sve ovo što vuče COVID sa sobom.